أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله سلك هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، وهو التمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيده، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا او يهميا او خارجيا او معتزليا او مرجئا او غير ذلك، ومن طوائف كثيره. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر بركة الله جل شأنه ولك الصلوات والسلام على رسول الله وكسلينك محمد صلى الله عليه وسلم. يا جوزي شن الله تبارك وتعالى وبيك وذرية بوت الله جل شأنه إسسكم وبيازرشو لما يتمنى تيسن كبراي مسلمان. الله تبارك وتعالى ملي مدنا سوچنو دني koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umjeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da se nam bude zadovoljan. I molimo ga da ovo naše traženje znanja nađemo na vagi naših dobrih dijela na sudnjem danu, da nas učini od stvari koji će nas približiti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Jutro ćemo, ako bude, početi sa komentarom dijela Menheđu Salikin, od šeha Sa'di rahmatullahi alihi. Međutim, prije nego što počnemo sa samim komentarom kao komentarom, da ću par, da kažem, napomena, odnosno par izreka spomenuti iz kojih ćemo vidjeti kolika je važnost poznavanja fikha. Kao što nam je poznato, kao što sam rekao, da je dijelo Menheđu Salikin od šeha Sa'di rahmatullahi alihi, znači dijelo, jedno od kraćih dijela iz fika sa kojim ćemo se družiti u ovim danima. Pa prije nego što počnem sa komentarom ovog dijela, spomenuo bih par izreka na koji sam naišao od jednog velikog islamskog učenjaka, to je Ibn al-Džauzija. Znači odmah želim da skrenem pažnju da se ne radi o Ibn al-Qayyimu, jer veliki broj braće, znači, brkaju između Ibn al-Džauzija i Ibn al-Qayyima al-Jawziyye. Ibn al-Qayyima al-Jawziyye. Al-Jawziyyatu. Međutim, dok Ibn al-Jawzi, znači gdje samo dođe ja, odnosno za sa kesom posle njega ja, znači to je drugi islamski učenjak. Tačnije, Abul Faraj Jamaluddin al-Baghdadi al-Hanbali. Umro 597. godine po Hijri. Dok Ibn al-Qayyim umro 751. godine. Znači postoji razlika u godinama među njima. Znači Ibn al-Jawzi, kada se kaže samo Ibn al-Jawzi, ne al-Jawziyye, onda se misli na ovog alima. I ovaj alim, znači Ibn al-Jawzi, Abu al-Faraj Jamaluddin, kao što rekao, umro 597. godine, je napisao napisao mnogo dijela. Međutim, njegova dijela su mnogo korisna. I ulema je mnogo, da kažemo, savjetovala iščitavanje njegovih dijela. Jedno od njegovih dijela, od veoma korisnih dijela, jeste dijelo koje se zove Telbisu Iblis. Znači, gdje je pojasnio kako Iblis, la'anetullahi alihi, prilazi ljudima, raznim vrstama ljudi, kako ih zavodi. Kako zavodi obični svijet, kako zavodi ulemu, kako zavodi pobožnjake, itd. I spomenut ću vam nekoliko izreka iz ovog dijela. Također, od njegovih poznatih dijela je dijelo Sajdul Khatir. Znači, to je jedno od njegovih, možda najljepših dijela. Međutim, sada o tome nećemo govoriti. Također, od njegovih dijela je Zadul Masir fi ilmi tafsir. Veliki tafsir koji se zove Zadul Masir fi ilmi tafsir. I obradu, odnosno tahkik, valorizaciju ovog tafsira je uradio naš šejh, rahmatullahi alejhi, šejh Abdul Kadir, zajedno još sa šejh Šuajbom. I dobro se sjećam prvi susret kad sam imao sa šejhom, rahmatullahi alejhi, znači prva, da kažemo, posjeta u njegovoj biblioteci je bila da kada smo ga pitali jedno pitanje, da izvadio ovaj tefsir i da nam je pokazao odgovor, odnosno ono što smo tražili u ovom tefsiru. Inače, bio je alim šejha, kad ga neko upita neko pitanje, da izvadi knjigu,
da ti otvori, da ti pokaže, da ti pokaže šta se kaže, šta se kaže o tom, šta se kaže o tom pitanju. Ovaj, samo ću kratko reći da ovaj alim Ibn al-Džauzi je bio veliki pobožnjak i bio veliki daija. Znači bio veliki pobožnjak i veliki daija i veliki vajs. Pa se tako kaže da se njegovim sebebom, njegovim govorom, njegovim hutbama, znači pokajalo preko 100.000 ljudi. Preko 100.000 ljudi. Dok se kaže da je preko 20.000 ljudi prešlo na islam od nemuslimana, njegovim sebebom. Pored svoje učenosti i pored svoje predanosti znanju, znači svake sedmice je završavao hatmu Kur'ana. Svaki dan je završavao hatmu Kur'ana. I ovo je jedna stvar koja je bitna, znači koju želim skrenuti pažnju svakom onome koji traži znanje, da ne dozvoli da ga njegovo traženje znanja odvuče od Kur'ana. Jer dosta puta ljudi tražeći znanje, znači tražeći šerijatsko znanje, da tako kažem, studirajući, znači to ih odvuče pa kažu sada nemam vremena za hibs, sada nemam vremena za ponavljanje, sada nemam vremena za učenje i tako dalje. Znači vidiš selef, vidiš velike učenjake, vidiš velike aleme, međutim, znači vidiš kako su redovno, znači imali, da kažemo, ponavljanje i učenje Kur'ana. I kod selefa nije bilo samo, kod selefa se je znalo desiti da su imali više hatmi, da su učili, koje su učili, da tako kažemo, 24 sata. Znači imali su, na primjer, hatmu koju bi učili po danu, zasebna hatma. Znači ponavljanje po danu. Zatim zasebno su imali hatmu, posebnu hatmu koju su učili po noću. Znači koju bi učili po noći ili na noćnom namazu. Zatim se također, neki od njih su imali hatmu koju su zvali hatmetu tedebbur. Znači hatma koju bi polako učili gdje bi razmišljali o svakom ajetu. Znači gdje bi razmišljali o svakom ajetu. Znači općenito se traži da se o Kur'anu razmišlja. Međutim čovjek nekada uzme da uči Kur'an malo brže i zato učenju Kur'ana postoje da ređe brzine učenja. Znači da uči malo brže kako bi stekao više sevapa radi svakog harfa koju prouči, dozvoljeno je. Međutim, znači od onih stvari koji su radili, koji su činili, nisu da su imali hatmu gdje su učili polako, gdje su razmišljali o svakom majetu. Znači hoću da vam kažem da je Kur'an bila svakodnevnica u njihovom životu. Koliko god da su bili zauzeti, ovim ili onim, stvarima. I kao što rekao, ovaj alim Ibn al-Džauzi je bio poznat kao vaiz, kao onaj koji naređuje na dobro i koji zabranjuje zlo. Pa je tako od poznatih izreka ovog alima jeste da jedne prilike je stao pred sultana, da je stao pred halifu. Pa mu je rekao, ja emir al-mu'minin, o vođo pravovjernih, o halifu muslimana, in tekellemtu khiftu minke wa in sekettu khiftu alejke. Rekao mu, kaže, o halifu muslimana, kaže, ako progovorim, bojim se od tebe. Bojim se tebe. Ako prešutim, bojim se za tebe. Ako progovorim, bojim se tebe. Međutim, ako prešutim, bojim se za tebe. Kaže, fa ana uqaddimu khawfi alejke ala khawfi minke. Ali kaže, ja dajem prednost strahu za tebe nad strahu od tebe. Ali ja dajem prednost strahu za tebe nad strahom od tebe. Kaže, pa ti kažem, aqulu laka qawlan nasih ittaqillah. Pa ti kažem riječi onoga koji savjetuju, kažem ti, boj se Allaha. Boj se Allaha. I kaže, nemoj, kaže, da te zavaraju oni koji te hvale. Znači, šta je s ovim tijelo da kažem? Znači, ako ti kažem riječ istine, bojim se za sebe. Zato što ako ti kažem boj se Allaha, nemoj činiti ovo, znači bojim se da možeš nešto učiniti meni. Međutim, ako ti kažem boj se Allaha, i to bude riječi ako ti prešutim to, onda se bojim se da ćeš upast u grih. I zato dajem prednost strahu za tebe, znači za tvoju vjeru, nad strahom od tebe. Međutim, ono zašto sam želio da spomenem, znači, zašto spominjem baš Ibn al-Džauzija i zašto sam želio da spomenem prije fikha, znači, jer ovdje ne govorimo o njegovoj biografiji, znači, jeste da spomenem dvije izreke koje sam naišao na njegovoj knjizi Talbisu Iblis. Prva izreka jeste da kaže anna Iblis innama yatamakkanu min al-insan ala qadri qillati al-ilmi.
kaže da šeitan zavlada čovjekom, ili da šeitan vlada čovjekom shodno njegovom znanju. Da šeitan nadvlada čovjekom shodno količini njegovog znanja. Odnosno shodno, da kažemo, manjkavosti njegovog znanja. Kaže, kullama qalla ala l'insan, kullama qalla ilmu l'insan, akthara, kullama qalla ilmu l'insan, tamakkana iblisu akthara minhu. Znači, svaki put što je znanje čovjeka manje, iblis ima veću moć i snagu nad njim. Iblis ima veću snagu i moć nad njim. Wa kullama kathura l'ilm, qalla tamakkunuhu minhu. A svaki put što je znanje čovjeka veće, iblisovo nadvladanje, odnosno iblisova moć nad čovjekom je manja. Znači, ovo je stvar koju Allah vam dao svako dobro želje i dobro da zapamtite. Znači, prije nego što počnemo u učenje, odnosno izučavanje fika. Znači, da ovaj alim Ibn al-Džauzi kaže, znači, da je moć iblisa šeitana nad čovjekom shodno njegovom znanju. I vi znate da nas Allah tabarik wa ta'ala u Kur'anu na koliko mjesta upozorava i da nam govori da je šeitan otvoreni neprijatelj čovjeku i da poziva čovjeka. I zato šeitan koji toliko godina, znači koji ima iskustvo, mi nekad imamo iskustvo 20-30 godina života pa kažemo imamo iskustvo u životu. Zamislite neko ko zavodi ljude stotama godina, koliko on ima iskustvo. I zato iblis zna, lanetullahi alihi, zna kako da priđe ulemi i kako da ih zavede. Zna kako da priđe pobožnjacima, kako da ih zavede. Zna kako da priđe običnom svijetu, zna kako da ih zavede. Zna kako da priđe mužu, kako da ga zavede. Zna kako da priđe ženi, kako da je zavede. Kako da učini ovo, kako da učini ovo. Znači, sve to poznato. I zato od Ibn al-Džauzi, ovaj veliki alim, koji ima veliko iskustvo, znači, pored svega toga kaže da vladanje iblisova, la'anetullahi alihi, čovjekom zavisi od njegovog znanja. I sve što je čovjekovo znanje veće, njegov vladanje čovjekom je manje. A što je čovjekovo znanje manje, njegov vladanje čovjekom je veće. To je jedna stvar. Druga izreka, koju sam ovo spomenuo u svom dijelu, tablisu iblis. Talbisu iblis. Drugo dijelo, druga stvar koju se želio da vas spomenu ovdje, jeste izreka Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Ibn Abbas je bio veliki alim iz reda ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. I spomenuo sam vam da iz reda ashaba, znači da možda nije, znači da ashabi pored svoje učenosti i pored svoje pobožnosti, da se Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu posebno izdvaju nad njima. Jer je poslanik sallallahu alaihi wasallam dovio za njega. I ashabi, veliki poznati ashabi su ga zvali, savjetovali se sa njim pored njegove velike mladosti. Pored njegove velike mladosti. Pa je Ibn Abbas govorio, a ovdje Ibn Abbas govori o sebi. Inako se može začuditi kako ovdje, da kažemo, Ibn Abbas, neko od selefa, hvali sebe. On u osnovi, znači čovjek treba sebe da hvali, kao što ne treba da ističe svoje dobra djela. Međutim, u određenim situacijama, kao što je dozvoljeno da čovjek istakne ili naglasi ili spomene svoje dobro djelo, kako bi se drugi poveli za njim, isto tako je dozvoljeno u određenim situacijama da čovjek pohvali sebe, ako bude siguran da to neće utjecati na njegovo srce. Pa tako kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, kaže, Wallahi ma adhunnu ala zahri l-ardi al-yawm ahad ahab ila shaytani halaka minni. Kaže, ne mislim da postoji danas na zemlji iko da je šeitanu njegova smrt draža od moje smrti. Ne mislim da danas ima iko na zemlji, a da je šeitanu njegova smrt draža od moje smrti. Pa smo rekli, faqila kejfa dhalik? Pa smo rekli, kako to? Pa kaže, faqala wallahi, innahu la yuhadithu bida'atan fi mashriqin au maghribin. Fayahmiluha arrajulu ilaya. Kaže, zato što im kaže, iblis izmisli novotariju. U mashriqu ili maghribu, na istoku ili na zapadu. Pa kaže, ljudi meni donesu tu novotariju. To jeste, mene pitaju, o toj novotariji. Pa ja, kaže, tu novotariju odgovorim, odnosno pobrišem je sunnetom. Odgovorim na tu novotariju sunnetom Allahovog Rasula sallallahu alaihi wasallam. Pa se, kaže, ta spletka vrati iblisu onako kako je došlo sa njom. Znači, vrati mu se. Ostane bez te spletke. Radi čega? Radi znanja Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Radi znanja Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Znači, još jednom ponavljam,
Ibn Abbas rekao, kaže, tako mi Allah, ne mislim da danas na zemlji postoji iko čija je smrt draža, čija je smrt draža Iblisu, šeitanu od moje smrti. Pa smo rekli, kako to? Kaže, zato što im on izmisli novotariju na istoku ili na zapadu. Pa mi ljudi donesu tu novotariju, pa kaže, ja je vratim, odgovorim na nju sunnetom, pa kaže, pa se ta spletka vrati Iblisu onako, onako kako on došao sa njom, to jeste, znači ostane bez svog cilja. Zatim druga stvar, sljedeća napomena, draga braćo, to je da vodimo, da prilikom svog traženja znanja, vodimo računu Allahom o zadovoljstvu. Jer sve ovo znanje, znači koje učimo, koje izučavamo, ako sa tim ne steknemo Allahu dželešanu zadovoljstvo, ako nas ono ne približi uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, znači toga nema nikakve koristi. Jer je cilj Allahovog tabaraka wa ta'ala, jer je cilj znanja da nas ono približi uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato Ibn Mesud govorio, al-ilmu hašjetullah, znanje je strah od Allaha. Ovo dobro zapamtite, al-ilmu hašjetullah, znanje je strah od Allaha. I cilj ovoga znanja jeste da nas ono približi Allahu tabaraka, da nas ono približi Allahu tabaraka wa ta'ala. I normalno, od znakova Allahove ljubavi prema čovjeku, i od znakova da Allah tabaraka wa ta'ala želi čovjeku hajr i da ga voli, jeste da čovjek krene putem znanja. Da krene putem traženja znanja i da svoje vrijeme troši na tome i tako dalje. I to je od znakova, kao što spominje ulema, od Allahove tabaraka wa ta'ala ljubavi prema čovjeku. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, man yuridi Allahu bihi khairan yufaqihu fi d-din. Kome Allah hoće dobro, poduči ga propisima vjere. Poduči ga Kur'an, poduči ga fiku, poduči ga hadisu. To je znak od znakova Allahove tabaraka wa ta'ala ljubavi prema čovjeku. Međutim, ako čovjek ne bude radio, sada, znači to je jedna stvar. Međutim, druga stvar je sad, znači ono što je između tog roba kojem je dato znanje, između Allaha tabaraka wa ta'ala. A to je da ako čovjek ne bude radio po tome, znači da mu to može samo povećati, da mu to može samo povećati propast, da Allah tabaraka wa ta'ala, da Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. Znači isto kao primjer čovjeka, da kažem primjer djeta koga otac voli, da kažem zavoli ga, pa mu dadne, znači dadnemo imetka, dadnemo ovoga, dadnemo onoga, pa onda djete to zloupotrebi, da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Dok bi, znači logično bilo da to još poveća ljubav djeteta prema njegovom ocu. Allahu pripada najuzvišeniji primjer. I zato, znači, ovo znanje koje učimo, ono treba da nas približi uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, a ne da nas udalji od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Zatim, još jedna napomena, prije nego što počnemo sa tumačenjem samog djela, a to je, draga braćo, da mi često govorimo o Allahovom sudu, Allahovom zakonu, da govorimo o šariatskim sudovima. I normalno, znači, muslimanske i islamske sredine su izgubile mnogo gubljenim šariatskih sudova. Znači, šariatski sudovi koji su stotinama godina vladali na ovim prostorima. I muslimani mnoge svoje sporove ne mogu, da kažemo, nisu mogućnosti da riješe, znači, osim šariatskim sudovima. Osim onih koji se boje Allaha tabaraka wa ta'ala, pa ih njihova bogobojaznost, takvaluk, navede da postupe onako kako je po Kur'anu i kako je po sunnatu Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, sada ovdje kažem da zamislimo, da nam se sada daje prilika da se vrate šerijatski sudovi. Znači, koliko je danas ljudi koji su sposobni, znači koliko je danas ljudi koji poznaju šerijat, koji su sposobni da ljudima sude po šerijatu. Koliko je, da kažemo, danas ljudi u našem gradu koji poznaju, na primjer, koji poznaju nasljedno pravo da ljudima sude onako kako je to po šerijatu. Koliko je, jer nije znači fik. Vratite pažnju, znači nije, draga braćo, fik samo znači poznavanje, uzimanje abdesta, niti načina klanjanja. Znači fik je također, znači nešto što je vezano za porodično pravo, evo spominjemo ovdje nasljedno pravo. Fik je nešto što je vezano za krivično pravo. Evo, ne do Bogu desi se, da kažemo, nenamjerno ubistvo. Znači, ko je taj koji plaća krvarinu? Kako se plaća krvarinu? Znači, trgovina među ljudima. Znači, kako ljudi trguju? Kako se raspolaže imetkom siročeta. Znači sve to fik, sve to da kažemo kadiruk. I kako će ljudi doći do toga, kako će ljudi to postići, osim ako ne budu upoznavali fik, ako ne budu upoznavali islamsko pravo. I zato je to jedna od stvari, znači koja je bitna, Allah nam dao svako dobro da se ode, da se poznaje.
Dijelo Menheđu Salikini je napisao šeheh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, rahmatullahi alaihi, od velikih islamskih učenjaka prošlog stoljeća. Neću puno spominjati o njegovoj biografiji, znači kako se ne bi odužili ovi naši uvodi. Spomenut ću samo da je umro, znači što možete zabilježiti, da je umro 1376. godine po Hidžri, a to je 1957. godine po Gregorijanskom. Znači 1957. godine. Znači ne tako davno. Znači u prošlom stoljeću i umro u svojoj 69. godini. Umro u svojoj 69. godini. I za sebe ostavio veliki broj dijela, kao što je za sebe ostavio veliki broj učenika. I ovo je, da kažemo također, jedan od dokaza beričata tog čovjeka, odnosno tog insana. A to je da alim iza sebe, znači ostavi djela, znači djela koja su korisna. Pa imate uleme koji nisu iza sebe ostavili djela. Međutim, imate uleme koji su iza sebe ostavili tragove. Pa, na primjer, imate uleme koji su bili veliki alimi. Međutim, nisu iza sebe ostavili učenike koji su nosili i prenosili njihovo znanje. Međutim, bilo je oni koji su ostavili iza sebe učenike koji su prenosili njihovo znanje. Pa tako, na primjer, četvorica imama, imam Ebu Hanife, Malik, Šafi, Ahmed. Znači, bili su veliki imami svog vremena. Međutim, u njihovom vremenu je bilo alima koji su bili, da kažem, na istom rangu. Koji on, ako ne kažem, i veći alimi od njih. Međutim, njihovo znanje nije prenešeno, da kažemo, i nisu dobili, da kažemo, svoje mezhebe, kao što su dobili ovi učenjaci, zato što iza sebe nisu imali učenike koji su nosili to znanje. I zato imam Ebu Hanifa rahmatullahi alayhi, da nije poslije Allaha tabaraka wa ta'ala, da nije imao Ebu Jusufa i Muhammeda, ne bi se proširila mišljenja Ebu Hanifa rahmatullahi alayhi. Ali imao Ebu Jusufa i Muhammeda koji su prenosili njegovo znanje. Isto tako, da kažemo kada su pitanju djela, znači da li ostavi za sebe djelo koje su korisne. Pa je tako še Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ostavi za sebe djela koja su korisna, znači kojima Allah dželle šanuhu dao beričet. Pa su i ljudi šitavali, čitali, okoristili se sa njima i tako dalje. Pa od najvećih takvih dijela tefsir šeha Sa'adija. Znači njegov tefsir, znači jedna od najkorisnijih dijela šeha koji je puno proširen. I od njegovih korisnih dijela jeste, znači ovo dijelo Menheđu Salikin, znači koje je kratko dijelo, međutim koji komentari su, znači danas skoro da nećete naći alema, da nije komentari su ovo dijelo. Kao što je za sebe ostavio veliki broj učenika, a od najveći i najpoznatiji njegovi učenika je šeheh Usaymin, rahmatullahi alihi, šeheh Muhammed bin Salih al-Uthaymin, znači od najpoznatiji učenika od šeheha Abdurrahmana bin Nasira, Sa'adija, rahmatullahi alihi. Tako da ukratko mogu reći, znači za ovog čovjeka da Allah tabarik wa ta'ala dao beričet, dao bereket u njegovom znanju, u njegovom ilmu, u njegovim učenicima. I zato čovjek treba da moli Allah tabarik wa ta'ala da ga učini mubarakom gdje god da bude. I zato što je došlo u suri Marijem, kada Isa alaihi salam kaže وَجَعَلَنِ مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتْ i učinio me mubarakom gdje god da sam bio. To znači učinio me korisnim ljudima gdje god da sam bio. Gdje god da sam bio, znači jedno od tefsira ovoga ajeta, gdje god da sam bio, ljudi su se okoristili od mene, od mog znanja. Pa tako nastojite, molite Allah, tabarak wa ta'ala, ovom dovom i dovite za one koje volite, da vas Allah i da ih Allah učini mubarakom gdje god da budu. To jeste da se ljudi okoriste od njih. Jer subhanallah ima ljudi, znači gdje god da dođe, znači ljudi se koriste od njegovog znanja. Znači živi u ovom mjestu ili živi u ovom mjestu, putovo, ne putovo, znači čak neki dok su u zatvoru. Znači bilo alima koji kad su bili u zatvoru, znači izašli, znači veliki broj onih koji su bili zajedno sa njima u zatvoru, znači pokajali se, vratili se Allahu tabaraka wa ta'ala i tako dalje. Znači to je ono, namjera je čovjeka da čovjek zna, da radi po tom znanju, i da prenosi to znanje. Šejh rahmetullahi alejhi kaže bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in. Počeo je sa bismillom svoje djelo, zatim sa poznatom hutbom koja zove hutbetul hađe. Znači hutbom koju čujemo na hutbama. Znači
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وسلم أما بعد نشوف خطبة نشوف كرتكو بوزنا تامي نعم بتربي داي بروديم هي خطبة كويزو خطبة الحاجة znači prenešeno od Ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu i veliki broj uleme svoja djela počinju sa ovom hutbom. Međutim, da čovjek počne djelo bez ove hutbe je dozvoljno, nema zapreke, da počne bismillom, da počne sa alhamdulillah i tako dalje, znači nema zapreke. Znači čak neka uleme započinje na svoje djelo bez da su spomenuli bismillu ili salavat, kao što je slučaj sa imamom Buharijom, rahmatullahi alaihi. Pa je odgovor na to jeste da je to spomenuo u sebi ili da je spomenuo svojim riječima, a da nije napisao. Međutim, u svakom slučaju pohvalno je da čovjek počne i pisanjem radi vrijednosti bismile i predaja u kojima je došlo, mada po pitanju tih predaja postoji govor o vrijednosti bismile. Međutim, ono što želim samo ovdje da skrenem pažnju, jeste da se u ovoj hudbi kaže Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Od Allaha tabaraka wa ta'ala tražimo pomoć. وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا i Allahu se utječemo od zla naših duša i od zla naših dijela. Znači, od stvari za koje čovjek mora da dobi, draga braća, Allah vam dao svako dobro, jeste da mu Allah tabarak wa ta'ala podari pomoć. Da ga Allah tabarak wa ta'ala pomogne u njegovom ibadetu i u njegovim dijelima. I da nas Allah tabarak wa ta'ala ne prepusti zlu naših duša i zlu naših dijela. Jer nismo tražili uputu od Allaha tabaraka wa ta'ala, pa nas je Allah tabaraka wa ta'ala uputio. I ne do Allah da nas Allah jalla šanu prepusti zlu naših duša, zlu naših dijela i da nas prepusti njegovim stvorenjima. I zato dova koju je poslanik sallallahu alaihi wa sallam mnogo dovio je bila dova Ja hayyu ya qayyum bi rahmetike astagif la takilni ila nafsi tarfata ayni. Znači želim ove neke dove da naučite ako niste znali. A od tih ova dova. Ibn Qayyim, znači ima lijep govor u kove dove u svom dijelu Medaređu sa Alikini, kaže ko bude učio ovu dovu, osjetit će, vidit će veliku korist, veliki ta'thir. A to je Ja Hayyu, Ja Qayyum, o živi, o vječni, tražim pomoć tvojom milošću. La takilni ila nafsi tarfata ayni. Nemoj me prepustiti samom sebi, koliko je trp taj oka. Nemoj me prepustiti samom sebi koliko je trp taj oka. Znači, nemoj me prepustiti meni, mojoj duši. Da ne kažem što je došlo u drugim dovama, znači da nas Allah tabaraka wa ta'ala ne prepusti svojim stvorenjima i njihovom zlu. Da nas Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. I ono, zato što je najpreće, znači ono što je puno bitno za čovjeka, jeste da uvijek, znači pogotovo za onoga koji traži znanje, da moli Allaha tabaraka wa ta'ala da mu olakša traženje znanja. Da mu olakša taj put, da ga pomogne i kao što rekao, znači da ga ne prepusti samom sebi. A zatim ših rahmatullahi alihi kaže Amma ba'd fa hada kitabu muhtasarun fil fiqhi. A zatim kaže ovo je kitab muhtasar. Ovo je knjiga kratka. Znači muhtasar, znači ono što je kratko, skraćeno. Međutim, u arapskom jeziku muhtasar ili ihtisar znači što je qalilu lafzihi kathiru al-ma'ana. Znači ono gdje je malo riječi, a mnogo značenja u tim riječima. Znači malo riječi, a mnogo značenja u tim riječima. Znači ovdje je ših, znači imao namjeru da spomene osnovne propise. Znači ukratko da spomene osnovne propise. I zato, kao što sam vam govorio, kada smo držali na tri predavanja o načinu traženja znanja, jeste da se prvo počne sa ovakvim dijelima. Znači, sa kratkim dijelima gdje se spominju osnovne stvari koje su vezane za fik, zatim poslije toga da se prelazi na opširnija dijela u kojoj se spominju dokazi, mada ne znači da i ovi muhtasari ponekad ne spomenu neke od dokaza, a zatim poslije toga da se prelazi na dijela u kojima su, tako da kažemo, rasprave fikske, gdje se spominje, znači, mišljenje svih mezheba ili više mezheba, zatim njihovi dokazi, zatim dokazivanje, zatim odgovaranje na ove dokaze i tako dalje. Fa hada kitabun muhtasarun fil fiqhi jama'tu fihi
بين المسائل والدلائل. Kaže, ovo je kratko djelo iz fikha gdje sam sakupio pitanja i dokaze. Znači ovdje šejh, iako je djelo u osnovi muhtasar, u djelu muhtasaru se ne spominju dokazi. Međutim, šejh je, kako bi navikao učenika da se veže za dokaz, ponekada spomenuo dokaze. Jer znači djela iz fikha, znači djela iz fikha, zapamte dobro, su vasail, a nisu makasid. Su sredstva, a nisu ciljevi. Su sredstva, a nisu ciljevi. Znači cilj je da čovjek radi po dokazu. I zato sva djela koja su spomenuta iz fikha su napisana kako bi olakšali dolazak do dokaza. Međutim, šejh je, s obzirom da djelo koje je muhtasar, da ne može da bude muhtasar, a da bude u njemu spomenut i sva pitanja i svi dokazi za ta pitanja, znači šejh je ponekad spomenuo dokaz kako bi čovjeka, znači kako bi čovjeka vezao. Zašto? Kako bi ga naučio da se veže za dokaz. Kaže, waqtasartu fihi ala ahammi al-umur. Kaže, spomenuo sam, odnosno ograničio sam se na spominjanje najosnovnijih pitanja. Wa a'zamuha naf'a, yani koji su najkorisni, li shiddati ad-darurati fi hadha al-mawdu', radi velike potrebe u ovoj tematici. Wa kathiran ما اقتصر على نص اذا كان الحكم فيه واضحا. Kaže, često sam, odnosno mnogo sam znao da se ograničim samo na tekst, misli se na tekst Kur'ana ili Sunneta, ako se, znači, propis jasno iz njega vidi. Znači, umjesto da spominje propise taki, spominje hadis. Međutim, gdje se jasno, znači, iz tog hadisa može zaključiti određeno pitanje. Ovo je uvod, znači, šejh pojašnjava svoje, znači, način pisanja svog djela. Kaže, li suhulati hafzihi wa fahmihi ala al-mubtadi'ina. Kaže, radi lahkoće učenja na pamet i razumijevanje onima koji su početnici. Znači, ovdje želim da kažem, ovdje je šejh spomenuo uvod, u ovo djelo gdje je spomenuo način. A znači, ono što se iz ovog uvoda vidi je sljedeće. Znači, možete, znači, zabilješiti. Prva stvar, znači, da je ovo skraćeno djelo. Da je ovo djelo kratko. Znači, znači da je muhtasar, skraćeno djelo iz fikha. Drugo, znači, a to podrazumijeva, jeli prethodno, da je spomenuo osnovna pitanja i koja su, znači, najpotrebnija ljudima. I treća stvar jeste da spominje dokaz, međutim, kao što ćete vidjeti iz djela, znači spominje dokaz ponekad. Zašto? Zato što je dokaz taj koji je cilj. Ulema ponekad, kada piše djela, nekada spomenu uvod, a nekada ne spomenu uvod. To također da znate, kada budete kasnije ko bude čitali druga djela. Međutim, ponekad u uvodu spominju razlog tog pisanja, ponekad ne spominju razlog pisanja. Ponekad kažu, došlo mi je par ljudi ili par braće i od mene su zatražili da napišem određeno djelo, pa sam napisao ovo djelo. Znači, kao što je slučaj, znači, spominio sam to iz raznih nauka, na primjer, Al-Aqida al-Wasitije od šehehu l-Islam ibn Taymiye. Gdje smo došli ljudi iz mjesta Wasit, tražili od njega da napiše pojašnjenje Ahli Sunnata al-Jamaata. Pa je napisao to djelo, pa je potom je poznato, znači, ta poslanca, odnosno to pismo, je postalo poznato kao Al-Aqida al-Wasitije. Isto tako, Abu Shuja, u svom muhtasaru, iz šafijskog fika, kaže, وَسَأَلَنِي بَعْدُ الْإِخْوَانِ. I pitala su mi neka braća koje nisam mogao da odbijem, da im napišem kratko djelo, znači po mezhebu imama Šafije, pa se je napisao to djelo. Znači, nekada pisanje djela biva zato što od alema ljudi traže da je napiše određenu tematiku, a ponekad on od sebe napiše zato što vidi da je potreba ljudi za tim. I zatim završa ovaj svoj uvod riječima, kaže, li annala ilma ma'rifatu al-haqq bi dalilihi. Kaže, zato što je znanje spoznaja istine sa njenim dokazom. I ovo je, znači, od najkorisnije stvari koje je došlo u ovom uvodu. A to je da je šejh rahmetullahi alejhi dao definiciju ilma. Znači, da je dao definiciju znanja. Jer ilm, kao ilm, podrazumijeva da kažemo sve informacije. Obuhvata sve informacije i svake vidove znanja. Znači, čovjek, da kažemo, da poznaje
obuhvata i šariatsko, pod navodnicima da tako kažem, i šariatsko i nešariatsko znanje. Znači obuhvata i fik, i hadis, i tefsir, obuhvata i isto tako i geografiju, i historiju, i biologiju. Znači sve to podrazumijeva reč kada kažemo ilm, kada kažemo znanje. Isto tako podrazumijeva znanje koje je korisno i koje nije korisno. Znači isto tako poznavanje sihra, ili to je ilm? Znači naravno da je ilm. Znači naudhu billah da čovjek poznaje sihar, da poznaje astrologiju. Znači sve to vrsta ilma. Isto kao što je ilm, poznavanje fika, poznavanje ajeta i značenje ajeta. Sve to je ilm. Međutim, znači šta je ilm onaj o kojem nam govori Kur'an? Šta je ilm onaj koji koristi čovjeku na sudnjem danu? Znači, to je stvar koja je bitna. Znači, ilm onaj koji koristi, znači, jeste ono, onaj ilm, ono što je došlo od Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Ono što je došlo od Allaha i njegovog poslanika. Ono što je došlo u tekstu. Ono što je došlo u tekstu. I druga stvar jeste ono što koristi čovjeku, sa čim se čovjek koristio. I zato dova poslanika sallallahu alaihi wa sallam je bila: Allahumma inni a'udhu bike min ilmin la yanfa. Allahu, tražim od tebe utočište od znanja koje ne koristi. Od znanja ne koristi, što znači da znanje može biti, da znanje može biti beskorisno. Da znanje može biti beskorisno. Međutim, ovdje želim samo da kažem da svaka nauka, s obzirom da mi sada ovdje govorimo o tekstovima, znači tekstovima Kur'ana i Sunneta, da svaka nauka koja koristi muslimanima, znači pa makar ne bila vezana direktno za tekstove, znači kao što je historija, kao što je geografija, kao što je, znači ako koristi islamu i muslimanima, to se smatra pohvalnom naukom. Da ne kažem da nekada može biti fard kifaje traženje te nauke, kao što su razne vojne nauke, kao što je geografija, kao što je historija, kao, znači sve ono što pomaže muslimanima. Znači danas razne savremene nauke i tako dalje, znači one nauke koje koriste muslimanima. Međutim, danas ljudi, da kažemo, idu ovdje malo naširoko. Znači idu malo šire nego što je potrebno. Pa mislim, mnoge stvari, znači mnoge nauke, da koriste muslimanima, kao što je psihologija, kao što je ovo, ja ne kažem da u tome nema možda koristi. Međutim, dosta u tim psihologijama, pedagogijama i tako dalje, mnogo u njima ima kufra, da Allah tebareke ve taala saču. Znači, mnogo u njima ima kufra i suprotstavljanje tekstovima Kur'ana i sunnata Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Suprotstavljanje Kur'anu i sunnata Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, s obzirom da su danas dosta ti nauka su nauke u kojima moš mlad, da tako kažem, da upotrebi slobodno ova izraz. Znači, mladiš, niko se neće suprotstaviti reći, nisi to rekao istinu. Znači, ljudi to vole da slušaju, da o tome pričaju, da o tome pišu. Međutim, da govoriš dokazom Kur'ana i sunnata Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam, i da ako tome pogrešiš, da će te neko odgovoriti, pogotovo ako živiš u mjestu gdje postoji velika ulema, gdje postoji visoka ulema, znači velika ulema, jaka ulema, znači teško da možeš govoriti. I zato, znači, ovo je znanje, učenje fikha, učenje hadisa, učenje tefsira. Znači, draga braćo, nije nauka, znači nije nešto što se čita kolektira. Znači, nego je nešto što moraš da saviješ svoja koljena, znači gdje treba sabora, gdje treba izdržljivosti, gdje treba upornosti, znači kako bi došao do toga. Međutim, mnoge od tih nauka sjedneš malo, pročitaš tekst na internetu, evo mašla. Pročitaš 5-6 teksta o tome, evo ga, to poznaje. Međutim, fikse tako ne može učiti. Znači, fik, tefsir, hadis, znači se tako ne uči. I zato ovdje šir, znači želim da ne duljim, kažem, zato kaže ovdje šejh: li anna l'ilma ma'rifatul haqq bi dalilihi. Jer kaže, istina je spoznaja, jer znanje je spoznaja istine sa dokazom. Znači, spoznaja istine sa dokazom. Znači, a dokaz je šta? Ono što je vezano za Kur'an i sunnat Allahovog Rasula sallallahu alaihi wasallam. Sljedeće o čemu je govorio šejh jeste wal fiqh, a to je, znači, šta je fiqh? Znači, definicija fiqha, znači dalje je nastavio da govori neke uvodne stvari prije nego što je počeo da govori o propisima. Međutim, sad ćemo ko Bog da, o tome ćemo govoriti sutra uz Allahu tabaraka ta'ala pomoć, a sada ćemo nastaviti
da govorimo, znači da odnosno da počnemo sa tumačenjem tahavijske akide. Molim Allah tabaraka ta'ala da nam se smiluje, da nam oprosti. Ni ana salafi ala kitab was sunna wa ala manhaj salaf.